Gdje je novac? I danas se pitaju iz ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini nakon prošlosedmičnih kritika. Upitali su vladu RS-a. Sa kompanijama sa crne liste su potpisali ugovore vrijedne 70 miliona maraka. S kojim kompanijama? U 2023. i 2024. godini vlada RS-a potpisala je ugovore vrijedne više od 70 miliona konvertibilnih maraka s kompanijama Prointer, Caldera i Sirius 2010. Sve ove kompanije sada se nalaze na američkoj listi sankcija zbog njihove uloge u omogućavanju korupcije, gdje je nestao sav taj novac. Podsjećamo, američka ambasada u Bosni i Hercegovini prošle sedmice se oglasila povodom finansijske situacije u RS-u, navodeći da se taj entitet samo na Banjalučkoj berzi u posljednjih godinu i po zadužio za više od 1,1 milijardu konvertibilnih maraka. Ambasada je i tada postavila pitanje gdje je nestao sav taj novac. U svom odgovoru Ministarstvo financija RS-a kritikovalo je američku ambasadu zbog miješanja u unutrašnju politiku RS-a. Saopštenje američke ambasade o stanju duga je u potpunosti u skladu sa pritiscima sa kojim se RS suočava i miješanjem u unutrašnju politiku na krajnje neprimjeren i površan način. RS nema problema sa nivoom zaduženja, kao ni sa otplatom postojećih obaveza. Istovremeno sa planiranim zaduživanjima redovno se otplaćuju sve budžetske obaveze i stari dug. Sve realizovane emisije, dugoročne i kratkoročne, javnosti su dostupne na sajtu Ministarstva financija. Iz vladajućih stranaka u RS-u poručili su da američka ambasada u Bosni i Hercegovini i na prvom mjestu Michael Murphy svojim saopštenjem o navodnoj financijskoj situaciji u RS-u potpuno jasno i direktno priznaju i potvrđuju da vode otvorenu kampanju financijske blokade RS-a.